Poštovani gledalci, dobar vam dan. U vijestima u 6:30 ja sam Danijela Lasica. Dobar dan, ja sam Damir Ramović. Kandidat za novog šefa Agencije za nacionalnu bezbjednost, Vladan Joković, dobio je zeleno svjetlo Skupštine i od direktorskog mjesta sada ga dijeli samo imenovanje vlade. Joković je članovima odbora za nekoliko mjeseci obećao susret na kome će im predočiti sve detalje rada te službe. Odbor je danas odlučivao i o inicijativi opozicije o tome da li su aktivisti Mansa pod pažnjom ANB-a. Odgovor na to pitanje sačekat ćemo do septembra jer su članovi odbora od agencije tražili objašnjenje svih detalja tog slučaja. Adam Prekić. Nasljednik Duška Markovića u Agenciji za nacionalnu bezbjednost dobio je podršku nadležnog skupštinskog odbora. Vladan Joković obećao je nastavak reformi i dalju profesionalizaciju službe. U ovom trenutku kontinuitet nekih neophodnih reformi postoji i mislim da je u skladu sa nekim aktualnim trendovima i izazovima. Ta priča nije baš ubjedila opoziciju, pa su za Jokovića glasali samo članovi iz vladajuće koalicije. Toliko noći je došlo do transformacije tajne službe. Od onoga trenutka kad smo mi bili tamo, kad su nam oduzimali telefone, tražili da skidamo sakoje, odjednom dolazi jedan mladi čovjek i super, sve svijeta. Jedini vaš problem je u odnosu na odlazećeg šefa Agencije za nacionalnu bezbjednost, što je on imao jednog šefa, a vi ćete imati dva. U vladajućoj koaliciji bili su umjereniji. Iz DPS-a je stigla potpuna, iz SDP-a uslovna podrška. Uslovi borba protiv organizovanog kriminala i korupcije sa jasnim rezultatima. Jeste borba protiv organizovanog kriminala jedan od prioriteta u radu agencije. To mi je sasvim jasno i do nivoa da ga ne treba elaborirati, meni se čini. Podržavam i mislim da je i ovo izlaganje pokazalo se radi o pravom čovjeku koji će nastaviti transformaciju Agencije za nacionalnu bezbjednost. Sjednica je bila otvorena za javnost, pa su pitanja o Darku Šariću, Safetu Kaliću i organizovanom kriminalu ostala bez odgovora. Iz opozicije zato stigao prijedlog. Da direktor bude izabran, razgovaramo o ovim pitanjima na koje nismo dobili odgovor. Ja zaista mogu da kažem da ovo prihvatljiv predlog za mene. Nakon Jokovića, koji je sa preporukom Skupštine izašao sa sjednice odbora, na red je došla inicijativa opozicije o tome da li su aktivisti Mansa pod pažnjom ANB-a. Nedopustivo je da je od primisli da se prisluškuju gospoda iz nevladinog sektora, slobodni intelektualci, nezavisni novinari i gospoda političari. Prije nego što se ovome otvorila rasprava iz SDP-a, stigao je prijedlog prihvatljiv za sve. Da ovaj odbor dobije informacije i od Agencije za nacionalnu bezbjednost. Saglasnost je veoma brzo postignuta. Da se od direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost zatraži da odbor izvijesti u formi informacije o inicijativi i pitanjima pokrenutim u inicijativi kolega iz opozicije. Ono oko čega su se složili poslanici nije se svidjelo Mansu. Odluku odbora u toj organizaciji protumačili su kao nespremnost da se iskreno i ozbiljno kontroliše rad tajne službe.